Savjet za privatizaciju raspisao je novi tender za dugoročni zakup vojno-turističkog kompleksa Valdanos na 30 godina sa mogućnošću produženja, a ponude se mogu dostavljati do 19. septembra. Na novi tender se mogu prijaviti kompanije ili konzorcijumi koji otkupe tendersku dokumentaciju koja košta 20.000 eura i potpišu izjavu o povjerljivosti. Zainteresovani za učešće na tenderu treba da dostave i investicioni plan. Uz ponudu mora biti uplaćen depozit ili dostavljena bankarska garancija od 500.000 eura. Prethodni tender za zakup Valdanosa propao je krajem februara zbog negodovanja javnosti u vezi sa prvorangiranom britanskom kompanijom Cubus Lux. Negodovanje javnosti rezultiralo je i podnošenjem krivične prijave protiv potpredsjednika vlade Vujice Lazovića, koju je procesuirala mreža za afirmaciju nevladinog sektora.